Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nastavljam gdje sam prošli put stao, navodeći, citirajući, komentarišući i snimajući hadise u originalu i u prevodu značenja Muslimova zbirka hadisa, izbor od imama Mundrija. Već sam spomenuo prvi dio ovoga dugačkog kazivanja, jedan dio ovoga, jeli, hadis, pa se ovo bilo počelo nešto kvariti, pa sam onda morao da stanem, pa ću nastaviti, jel, dakle sam stao, ovo sam već spomenuo bio, ali eto opet hadis donekle, da ne bi neko mislio zašto tako pređe ovdje, znači, to je već spomenuto pod brojem predavanja 82, ovo bi trebao znači da bude onda 83. Kaže ovdje da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem digao ruke i da je prilikom dove, kaže, vidio sam u bjelinu ispod njegovih pazuha, zatim je proučio Allahu, učini da on na sudnjem danu bude iznad mnogih tvojih stvorenja, ili je rekao od ljudi, rekao sam zatraži i za mene oprost Allahu poslaniče, rekao je Allahu oprosti grijehe Abdullahu ibn Kajsu i uvedi ga na sudnjem danu u časno mjesto. Ebu Burda je rekao, jedna dova je za Ebu Amira, a druga je za Ebu Musa. Znači, za oba dvojice je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učio dovu. Odlike Ebu Hurera Deusija. Ebu Hurera radijallahu anhu je rekao, nagovarao sam svoju majku da primi islam. Bila je idolopoklonica. Jednog dana sam je pozvao, pa mi je rekla nešto o Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, što je me naljutilo. Došao sam plačući Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, rekao sam Allahov poslaniče, pozivao sam svoju majku da primi islam, ali ona to odbija. Jednog dana sam je pozvao, pa mi je za tebe rekla nešto što me naljutilo. Zato zamoli Allaha da uputi majku Ebu Hurejrevu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, Allahu uputi Ebu Hurejrevu majku. Izašao sam sretan zbog ove dove Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada sam se vratio i došao pred vrata, bila su zaključana. Majka je čula moje korake, pa je rekla, sačekaj malo, Ebu Hurejre. Čuo sam pljuskanje vode, okupala se obukla odjeću, na brzinu nabacila svoj prekrivač, otvorila vrata i rekla, Ebu Hurejre, ešhedu en la ilaha illallah, ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resulu. Svjedočim da nema Boga osim Allah i da je Muhammed njegov rob i poslanik. Vratio sam se Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, plačući od radosti. Rekao sam Allahu poslaniče, raduj se, Allah je uslišao tvoju dovu i uputio Ebu Hurerovu majku. On je, to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, se zahvalio Allahu, izrekao mu pohvalu i rekao, dobro. Rekao sam Allahu poslaniče, zamoli Allaha da meni i mojoj majci učini njegove robove dragim i da oni nama budu dragi. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je potom rekao, Allahu učini ovog svog robića, to jeste Ebu Hurera, i njegovu majku dragim tvojim robovima vjernicima i učini da oni budu dragi nama. Od tada nije bilo nijednog vjernika koji je čuo za mene, iako me nije vidio, a da me nije zavolio. Ovo je protiv onih perzijskih rafidija, šija i onih drugih sektaša, sufija i onih kafira što odbijaju hadise Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Njih boli puno što je Ebu Hurere radijallahu anhu bio ovako dobar čovjek. I on i njegova majka i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učio dovu, pa se jednom pokazalo kod ovima što nemaju pojma, sjeromjelovim munaficima. Kad Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prouči dovu, ona se prima. Pa traži Ebu Hurere da mu majka primi islam, pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem proučio dovu, pa dova primljena. Pa tražio Ebu Hurere radijallahu anhu i druge blagodati. Da on i njegova majka budu dragi tvojim robovima vjernicima i učini da oni budu nama dragi. Pa kaže Ebu Hurere, od tada nije bilo ni jednog vjernika koji je čuo za mene, iako me nije vidio, a da me nije zavolio. Zato mi muslimani, kako kaže ovdje Ebu Hurere radijallahu anhu, bazirano na sahih hadisu i na dovi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa zato je i sahih hadis, jeli, zato što je sahih to prenešeno, da mi svi muslimani vodimo, jeli, brigu o ome što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i hadisima koji prenosi od njega Ebu Hurere. I mi volimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i mi volimo Ebu Hurere radijallahu anhu. I stvarno istinu rekao Ebu Hurere radijallahu anhu, od tada nije bilo nijednog vjernika koji je čuo za mene, iako me nije vidio, a da me nije zavolio. Ja sam sad čuo, ja znam o Ebu Hurere, to razumiješ ti mene. I ja sad njega volim. I tačno je ovo što stoji ovdje u hadisu. I primjena dova Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ja volim Ebu Hurera. Nisam ga nikad vidio, a volim ga. E to je razlika između nas muslimana i ovih tamo kafira što ne vole Ebu Hurere, što ne vole hadise Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zato što nisu vjernici, nego su to mušici kafiri. Isto kao što se spominje u Kur'anu da su žene Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem od Ehlul Bejta i da su one kao majke
vjernika i vjernica, jel? I oni kažu nisu. Nisu on tako dobre, ovi neki kafri, proklinju ih, napadaju ih i tako dalje. I zato oni nisu, pa tačno je, nisu oni su slagali, ali tu su istinu rekli. Oni nisu njihove majke, jer su to majke vjernika i vjernica, a kafira nisu. I otpadnika, i zindika, i munafika i tako dalje. Prema tome, vidite ovo, od tada nije bilo nijednog vjernika koji je čuo za mene, iako me nije vidio, a da me nije zavolio. Svi mi zato volimo Ebu Hurere radijallahu anhu, bazirano na ovoj dovi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I tu budu poraženi kafiri, otpadaju njihove zablode u smeće. Od Urve prenio je da je Aisha radijallahu anha rekla: sviđa li ti se Ebu Hurerev postupak? Došao je i sjeo pokraj moje sobe i počeo prenositi hadise od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako da sam i ja čula u sobi. U to vrijeme sam klanjala na fila namaz. Međutim, prije nego što sam završila namaz, ustao je i otišao. A da sam stigla, ja bi mu uzvratila. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije govorio tako dugo i odjednom kao što vi radite. Namaz koji je bio u pitanju kao duha namaz, a Ibn Šihab prenosi od Ibn Musejba da je Ebu Hurere rekao, govore da je Ebu Hurere prenosi mnoge hadise, a staćemo pred Allaha. To jeste, ako sam slagao, obračunat će mi se sve, a obračunat će i onima koji o meni loše misle. Ali bismo vidjeli prije iz hadisa objašnjenje znači ovoga. I ovo oni koriste, ovi kafri koriste. Da kaže kako je to neki kao, a niko nije zanijekao hadis, a svi su ga volili. Aisha radijallahu anha, šta je samo ovdje rekla? Nije govorio tako dugo i odjednom. Zašto? Pa nije ovako govorio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ko što ja govorim, ni ko što su ovi učenjaci hadisa uradili. U kom smislu? Pa govorio tako dugo. Sami ste vidjeli. Držim predavanje ovdje 20 minuta u cugu, samo navodim hadise Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Imam predavanje negdje gdje sam čitao hadise. Po 50 hadisa odjednom pročitam. Po 50 hadisa. Jedan za drugim sve. Kad je to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tako govorio? Skoro nikad. U nekim situacijama se može neći neki govor gdje bi možda moglo biti 50 rečenica. Allah najbolje zna. E o tome se radi. I to je ona prigovorila ovdje. Na takav način učenja. Ali svakako nije zabranjeno. Jer drugo je kad Muhammed sa sve spominje hadise, podučava ljude. A drugo je kad ja, ti, mi sjedimo kući i čitaš po 50, 50 ko može hadisa ili 100 hadisa na dan. Ili 200 hadisa na dan. I neko možda hifsira 15, 20. O tome se radi. Samo tehnika i tehnologija znači hifsiranje čitanja. A inače nema potrebe da čovjek ako može da hifsira više, da čita samo po 1, 5, 10 hadisa na dan. Ako može da pročita 100 hadisa, nije problem. Ja držim, evo vidite ste ovdje nekad klipove. Iz cuga, po sat, sat i nešto još. Sat i po nekad. Samo navodim znači hadise. I govorim o njima. Prema tome, o tome je. To je jedino bilo što ja išao radijallahu anhu rekla da on ne citira stalno tako jedan za drugim hadisom. Stalno, stalno da priča. Jedino to, ništa drugo. I to se vidi ovdje. Dalje, govore također, zbog čega muhađiri i ensari ne prenose hadise koje on prenosi? Ja ću vam reći što je razlog tome. Moja braća ensarije su se bavila obradom zemlje, kaže Ebu Hurere. Ovi rade biznis, a on siromašan i hifsira hadise. Kaže, moja braća muhađiri trgovinom, a ja se nisam odvajao od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Koliko sada ima muslimana koji su završili islamske studije, koji su učili arapski jezik, magistrirali, doktorirali, hajmo reći na hadisu. I kad pogledaš, potražiš na internetu koliko predavanja ima od njih, a koliko ima predavanja od mene, na primjer, o hadisu. I vidiš da kod mene ima mnogo više. Zašto? A oni doktori islamskih nauka, doktori hadisa. Zašto je to? Pa zato što ja sjedim i držim predavanje dok oni imaju biznis tamo, neki okreću, druže se sa svojim ženama, djecom, idu po svojim imanjima, ja to ne radim. Ja sjedim ovdje, čitam i snimam hadise Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Neko će reći kako je onda on prenio, kako od njega više hadisa nego od ovih doktora islamskih nauka. I to kad pogledate klip, kad su počeli izbacivani bit hadisi, datum, kaže, vidi ovo, 12-13 hiljada hadisa, čovjek izbacio 7-8 mjeseci. Kako je to moguće? Pa čitaš, sjediš svaki dan, proučavaš. Dok ovi rade biznis. Normalno, ako ideš u ribu, ako ideš za biznisom po svom imanju, ako se igra sa svojom ženom dok ja snimam hadise, sigurno da onda ne možeš me stići. I to je jasna stvar. I to ovdje Ebu Hurere radijallahu anhu objašnjava. Onda ima još desetina drugih razloga. Čovjek bude halifa, bude namjesnik, ne može stići. Čovjek ide u džihad, ne može stići. I tako dalje. To je sasvim jasna stvar. Zašto je to tako? Pa kaže, moja braća ensarija se bavila obradom zemlje. Moja braća muhađiri trgovinom, a ja se nisam odvao od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, zadovoljavajući se da budem gladan. I koliko je prenio hadisa gdje je bio gladan, gdje se sad tresao glad, gdje su misli da je bolestan, a nije bolestan, nego se trese od gladi. Kaže, bio sam s njim kada
Njih nije bilo. Pamtio sam kada oni nisu. Jednog dana Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ko će od vas prostrijeti svoju odjeću i uzeti ovaj moj govor, a potom ga sakupiti do svojih prsa? Nakon toga ništa od onoga što je zapamtio neće zaboraviti." Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ovdje nudi, ko hoće, znači taj emanet, ko će znači da prostrije svoju odjeću, znači da osjeti i ibadet rada toga, nego da samo kao ja ću i evo ti saznanje, ne, prostrećeš i odjeću, uzeti ovaj moj govor, a potom ga sakupiti do svojih prsa, nakon toga ništa od onoga što je zapamtio neće zaboraviti. Vidite zabludu onih, citira jedan dio i onda ne kažu ništa. Citira jedan dio, neki novotar, neki sektaš, neki pokvarenjak, hoće da napadnu Ebu Hurere da kaže da on kafir, da se od njega ne može uzimati hadis. I onda da, ostane toliko hadisa da se odbaci. Jel? A koji je to islamski učenjak? Koji je to ashab? Koji je to neki čovjek rekao, ne zna Ebu Hurere hadis i ne može onda prenositi i tako dalje. Ne da kaže previše priča odjednom, ko šta je šad, jel, aha, pomisla, govori 5, 10, 15, 20 minuta, sat, dva. Evo ja po sat i po više. Citiram hadise Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Po 50 hadisa sam citirao na klipovima gdje sam samo čitao hadise. I tako dalje. I ne samo to. Namjeravam nekad, ako bude mogo sve tako hadise, samo čitam hadise i ko hoće samo sluša hadise. I nisam ja jedin, ima mnogi ljudi što su tako snimali. Po raznim jezicima. To postoji po internetu već. I sad treba na prigovor zašto, jeli nije tako, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio svoj govor, nije dugo govorio. Pa kako ne shvataju ljudi o čemu se ovdje radi? Snimanje hadisa, proučavanje hadisa, spominjanje šta ima hadisa, to je proučavanje s te strane. Drugo, normalno da Muhammed se ne može samo doći citirati bez konteksta priča 2, 3, 5 sati, 10 sati. Ali to je razlika. U čemu se radi, šta se cilja i tako dalje. Prema tome, normalnom čovjeku ovo je sasvim dovoljno. Kad to njima smeta, to su nenormalni ljudi, kad ne mogu to da shvate. Kako i zašto i kontekst, to nisu zdravi ljudi. Kaže, jednog dana je tako i tako rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže Buhari, doslovno znači, ko će od vas prostrijeti svoju odjeću i uzeti ovaj moj govor, a potom ga sakupiti do svojih prsa, nakon toga ništa od onoga što je zapamtio neće zaboraviti. Evo, ko hoće da čuje hadise od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da ih ne zaboravlja više. Kaže, skinuo sam svoj grtač i prostroga. Ko kaže ovo? Kaže Buhari. Ostao je tako sve dok poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije završio svoj govor. Potom sam sakupio ogrtač i prinio ga do svojih prsa. Nakon toga više nisam ništa zaboravljao od onoga što mi je govorio. Da nije dva ajta u Kur'anu, nikada ne bih ništa rekao. Oni koji budu tajili jasne dokaze koje smo mi objavili i prvi put pa sve do kraja ovih ajta. To jeste družio se sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, zadovoljavajući se hranom kojom nađe i nije štedio niti imetak sakupljao. Drugim riječima, zadovoljavao se hranom koja dođe na dozvoljen način. Time nije želio reći da je služio poslanika sallallahu alejhi ve sellem uz nadoknadu. Ovdje opaska od Nevevija. Ajet u potpunosti. Oni koji budu tajili jasne dokaze koje smo mi objavili i pravi put nakon što smo ga u knjizi ljudima označili. Allah će prokleti, a prokleće i oni koji proklinju. Izuzet će se oni koji se pokaju i poprave. I to jasno ispolje, takvima ću ja oprostiti, jer ja sam taj koji prima pokajanje i milostiv sam. Tako kaže Allah subhanahu wa ta'ala i sura Al-Bakare 159. i 160. ajet. Prema tome, to je sasvim jasno, ko je htio da pokupi, ko je htio taj emanet, mogu je tu. I dan danas, može se to, nisu vrata zatvorna. Ima i dan danas hafiza hadisa. Može se stotine ili hiljade hadisa hifsirati. Može. Ali ovo je bila mudžiza za Ebu Hurere radijallahu anhu. Jer danas, kakva je razlika? Mogu se hadisi hifsirati, ali ima li ove garancije da i čovjek neće zaboraviti? Nema. Jer dova je odnosila se na one ljude koji su bili tu. Mudžiza Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Danas, isto, znamo iz Kur'ana da se objava može hifsirati. Da se može hifsirati Kur'an, da se može objava hifsirati, znači hafizi Kur'ana, hafizi hadisa, hafizi Kur'ana po raznim kirajetima ili vajetima, sve to može. Hafizi drugih islamskih knjiga, ima i takvi ljudi, sve to može. Ali bez ponavljanja to će da se izvlači, to će da nestaje, jer je rekao tako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da se, znači, i Kur'an izvlači kao što se izvlači, znači, to jeste hifs, iz memorije ide isto kao što se izvlači deva, znači, koja je slabo zavezana ili nije kako treba, znači, izvuče se. To zato što se mora ponavljati. A u slučaju Ebu Hurere radijallahu anhu, on je stalno citirao hadise, držao predavanja muslimanima i da nije to radio, on kaže ovdje po ovim ajetima što se spominje, on je to radio da ne bi bilo utajeno znanje. I to često i puno govorio gdje je god stigao, kad bi ga god pitali. I dugo je vremena živio pa je stigao da kaže toliko hadisa. I da toliko ljudi čuje, da toliko ljudi zapiše. Jer nekad držiš predavanje dva sata, nek bude i 200 ljudi, nekad niko ništa ne zapiše. Nikad niko ne prenese. Kažu, u kući bio sam na predavanju, tako je bilo, govorio ovome, onome i ni jedna riječ nije zabilježena.
pusti sad meleki pišu i to, nego niko nije za bilješke činio i tako dalje. E tako isto ovdje, ali što se tiče Ebu Hurajre, vidi, muđiza, on ne mora ni da ponavlja to, a ponavljaju je, a ne bi izgubio. A mi danas možemo, može se fiksirati Kur'an i hadisi, i to znamo iz objave, ali mora se ponavljati. Ako ne ponavljaš, zaboravit ćeš. Dok muđiza je bila od Muhammeda s.a.v. da Ebu Hurajre radijallahu anhu neće zaboraviti. I nije znači on to ponavljao radi zaborava, nego što kaže ovdje da ne bi bio optužen na sudnjem dan da je utajio. Pa ne samo da jednom rekao, nego je stalno ponavljao hadis. E to ti je to. Tu se znači vidi razlika. Idemo dalje. Odlika Ebu Duđane, Simaka ibn Hureše radijallahu anhu. Enes radijallahu anhu prenosi da je Muhammed s.a.v. na dan Uhuda uzeo sablju i rekao, ko će od mene uzeti ovo? Pružili su ruke i svako od njih je govorio, ja, potom je ponovo upitao, ko će istinski uzeti? Ljudi su se nakon toga povukli, a Simak ibn Hureše, Ebu Duđane je rekao, ja će uzeti istinski. Uzeo ju je i njome počeo sjeći mušičke glave. To je prava vjera. Tako se preuzima emanet. Odlika Ebu Sufjana, Sahra ibn Harba. Ebu Zume prenosi da mu je Ibn Abbas radijallahu anhu između ostalog rekao, muslimani nisu gledali Ebu Sufjana, niti su sjedali s njim. Jednom je on rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, poslaniče, udovolji mi u tri slučaja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, dobro. Rekao je, ja za ženu imam najljepšu i najbolju Arapku. To je Habiba, čerka Ebu Sufjana, pa da ti je dan za ženu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, dobro. Muavija, to jeste Muavija, uzmi za svoga pisara, rekao je, dobro. Postavi me za vojskovođu pa da se borim protiv nevjernika kao što sam se borio protiv muslimana, rekao je, dobro. Ebu Zumel je rekao da on to od poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije tražio, on mu to ne bi dao, jer kad god je nešto tražio poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi govorio, dobro. Hadis je pod brojem 1711. I sad ćete vidjeti šta će reći. U vezi s ovim hadisom ima nejasnoća. Svi se slažu da je Ebu Sufjan primio islam na dan oslobođenja Mekke i da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem oženio Umu Habibom prije nego što je Ebu Sufjan primio islam. To je navelo Ibn Hazma da kaže da je ovaj hadis apokrifan. I ja isto kaj da je apokrifan. I svaki će ti muslima reći da je apokrifan. Sve ovo što je ovdje se spominje znači apokrifno. Prvo, ovo što kaže ove dvije stvari, kada je on primio islam. Drugo, da je Umu Habiba bila odavno muslimanka i hidžu izvršila u Abesiniju, to jest Etiopiju, i jedini muhađir koji je postao kafir, otpadnik od vjere, njen muž koji je prešao, kaže, tamo u kršćanstvo i odao se alkoholu, pa umro, pa je oženio Muhammed s.a.v. mnogo prije Ebu Sufjana nego što je on primio islam. I navešće o brojne hadise što se direktno suprotstavljaju brojnim drugim stvarima ovdje. Ne samo znači da je on davno nju prije oženio, da ona bila odavno prije muslimanka, nego da ona negira Ebu Sufjana i kaže, nemoj tu sjedat, ti si neđes, tu sjedni Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje. Pa onda, i kad je on primio islam, i kad je ona primila islam, znači to ima toliko dosta stvari. Ibn Hazm je rekao da je ovaj hadis apokrifan, zato je krivo Ikrimu ibn Amara koji ga je prenio od Ebu Zumejla. Ovo je apokrifno, ovo je izmišljeno, ovo nije ni slab hadis. Ovo je satanska zabluda ovdje, nikad se ovo nije desilo. Ovo što stoji ovdje, to su možda neki izmišljali hadise, jeli, koji su htjeli da, isto kao što Rafiti izmišljaju hadise o Ali i o Ehlu Bejtu, tako isto neki su možda izmišljali hadise o Benu Umeje, da uzdignu njima čast, pa to je to tako. A ništa se od toga znači nije desilo. I ovo što se spominje da je bio vođa vojske, da se borio, gdje to ima? Gdje se to borio i gdje je vojskovođa bio Ebu Sufjan? Gdje se to desilo? Kaže Hafiz hadisa Abdulgani el-Maktisi, to je najstrožije kritikovao u svom dijelu Efradul Muslim o problemu hadisu i rekao da je namjer Ebu Sufjana bila obnova bračnog ugovora. Komentator ne veli sličan govor Ibn Salaha. Nakon svih navoda komentator rekao, sva pravdanja su daleka, nisu riješila problem u hadisu, rivajetu je vidna greška, ali najbliža. Kakvo obnavanje govora, to je satanska zabuda. Ovo je izmišljotina, treba se baciti i zapaliti tamo smeće i napisati odmah ovo izmišljen hadis, ovo je apokrifno. Ima takih u muslimovoj zbirci. Evo, to je taj. Ikrim Ibn Imran, iako nije slab prenosilac, nije hafiz hadisa i učenjaci u njemu imaju oprečne stavove. Zehebi ga je svrstano među slabe prenosioce, rekao Ibn Ma'in je rekao da je pouzdan Ahmed, da je slab. Ibn Hajar u Tanzibu je rekao, iskren ali griješi, nesiguran je kad prenosi od Jahja ibn Kethira, nije pisao hadise, prenosilac poput njega ne zaslužuje toliki trud da bi hadis ostao potvrđen. Znači, odbacuje se čim se od njega čuje, ne provjerava se neki turuk i drugi, nego se odmah odbacuje. Tako je slab da se
da znači ne zaslužuje trud da bi se provjeravalo to šta on prenosi. Zeheb je za ovaj hadis rekao da je slab, znači munkar, slab, izmišljen, podvaljen, ovo sve treba baciti, nikad se ovo znači nije desilo, nikad se ove stvari nisu desile, ništa od ove stvari, a desetine, znači ne samo jedna ova se stvar nije desila, da je rekao, evo ti, čerku, nego je ona primila islam mnogo prije i bila već udata mnogo prije za Muhammeda sa oselem. I toliko i toliko stvari tu ima koji se suprostavljaju onim hadisima, ostalim, da je to nevjerovatno. Prema tome, nikako, to je laž što neki pokušavaju nešto da eto on će objasniti neka kakva obnova braka. Gdje tu ima obnova braka? Gdje ima obnova braka? Gdje je to bio vojskovođa? I tako dalje. To su sve, znači, izmišljotine, nema ništa tu što tvrde ovi. Dalje. To je poznata stvar. Mogu reći što su drugi govorili. To je, smatraju spornim, budući da je pouzdano da Ebu Sufjan primi islam dan oslobođenja Mekke, te da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa Ummu Habibom u bračni odnos stupio još prije primjena islama Ebu Sufjana. Ibn Hazm kaže da je ovo apokrifno mevdu i to je tačno. To je ispravno, da je to tekst totalno apokrifan. To što neki samo nasli slabost, da se odbacio hadis od toga čovjeka, da nije apokrifan, pa je to ništa, od njega se ne uzimaju hadis. Kako je ko pobrkao, nije više ništa bitno. Bitan je vas da i tekst hadisa. Zar može biti da se prihvati jedan hadis koji se suprostavlja stotinama hadisa i stotinama ajeta? Zar može to biti? Kod nekih može, kod mene ne može. Kod mene ne može biti nikako to. Idemo dalje. Želebivova odlika. Ebu Bezer radijallahu anhu prenosi da je Muhammed s.a.v. bio u jednoj od bitaka u kojoj je Allah dao da dobiju neki plijen. Pa je upitao sve ashabe da li vam neko nedostaje. Rekli su da, taj, taj i taj. Potom je ponovo pitao da li vam još neko nedostaje. Rekli su da, taj, taj i taj. Zatim je i po treći put upitao da li vam još neko nedostaje. Rekli su ne. Rekao je, ali ja ne vidim Džulajbiba, potražite ga. Potražili su ga među ubijenim i našli ga pored sedmorice koje je ubio, a potom je on ubijen. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao, stao pored njega i rekao, ubio je sedmoricu, a zatim su njega ubili. Ova je moj, ja sam njegov, ova je moj, ja sam njegov. Znači, oni koji se bore da Allahova riječ bude gornja u ima Allaha na Allahovom putu protiv nemuslimana, terorista, satanista, po Kur'anu i po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to su oni za koje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem svjedoči da su od njega i kaže, ova je moj, ja sam njegov, ova je moj, ja sam njegov, i ponavlja to više puta. Znači, bio bolji od ostali ljudi, ali ga ljudi tako nisu smatrali. Ubio je više mušrika i kafira, nije tražio ništa od ljudi, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njega je više nedostajao, njemu je više, znači, nedostaje, više ga volio od nekih drugih ljudi koji su i bili tu i preživili, i od nekih ljudi koji su se borili u toj bici i pali kao šehidi, ovaj mu je draži jer on bio inače bolji. Znači, kad se suprotstave dva šehida, kad hoće da se vidi ko je bolji od njih i ko će dobiti bolji stepen u dženetu, gleda se njihov šehadet na vrstu džihada, na količinu toga, i onda se isto gleda kakvi su bili vamo i van borbe. Kakav je bio namaz, post, zekat, hadž, strpljenje, iman, tevhid, islam i tako dalje, ahlak. Nije samo jedna po jednoj stvari, nego se po svemu mjeri. Potom ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio sebi na ruke, a on i nije imao ništa drugo do poslanikove sallallahu alejhi ve sellem ruke. Iskopan mu je mezar, stavljen je u njega i nije spomenuto gasuljenje. Odlika Hasana ibn Thabita. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Omer radijallahu anhu prošao pored Hasana dok je recitovao poeziju u mesdžidu i pogledao ga poprijeku. Zašto? Pa Hasan je rekao, ja sam poeziju recitirao i onda kada je u njoj bio onaj koji je bolji od tebe, znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Potom se okrenuo Buhari i rekao, zaklinjem te Allahom, da li si čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je govorio, odgovori umjesto mene, Allahu osnaži ga ruhul kudusom. Znači da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, njemu odgovori umjesto mene, mušicima, znači još u stilu poezije da odgovori i da traži od Allaha subhanahu wa ta'ala da ga pomogne ruhul kudus, prevedeno kod nas sveti duh, a to je Džibril alejselam. Ebu Hurere rekao, da, čuo sam. A zašto je Omer kasnije njega poprijeko gledao? On lično nije bio od onih koji su cijenili puno poeziju, jedna stvar, a druga stvar, Hasan radijallahu anhu je bio jedan od trojice muslimana koji je prevario šeitan, pa je širio glasine o Ajši radijallahu anha, kad su oni munafici, oni kafri iznijeli potvoru, pa je on još dvojica muslimana bili koji su to uradili, pa su bili bičovani. I on je bio bičovan, jedan od tih. Hasan ibn Thabit bio bičovan od toga, on još dvojica muslimana. Još su drugi širili brojnije glasine, ali oni su svazda rekli, nismo to mi mislili, nismo to mi rekli, zaknjeli su se Allahom da je to od njih neko loše prenio, da je to laž na njih bila, pa nisu bili dokazi, pa nisu mogli biti. A on još dvojica muslimana bili su znači iskreni u islamu, mi smo pogriješili,
govorili smo što nismo smjeli i evo nas i onda su bili bičovani. E, o tome se radi ovdje. I kad se dva ashaba ne podnose, jedan se posvađa s drugim, to ne znači da će jedan od njih u džehennem i da se to može promijeniti, ko što ovi kafiri kažu, vidi ga kako kad jedan drugoga proklene, kad jedan drugoga napadne. Ako je oba dvojica obećan dženet, onda će oba dvojica u dženet. I zato je vrijednost njihova što mogu oni jedan drugome tako reći. Jer ako je došao haber, vijest, da je ovaj u dženetu i da je ovaj u dženetu, i ako se pobiju, oba dva će opet ići u dženet. A niko ne kaže, ako dođe do nekih, do nečega, ako je neko počinio nekome grijeh ili nešto, da mi kažemo dignut od njih pero. Ne, zato će se sve odgovarati, ali kome je obećan dženet, ne može to biti derogirano. Te nema tu derogacije u informacijama, u vijestima. Derogacija je samo u pravu što se tiče zakona fiha, a ne kad dođe haber, kad dođe vijest, kad dođe objava da će taj u dženet, ne može se to promijeniti ni negirati. To jeste Ruhul Kudus, Sveti Duh, odnosno Džibril alejhi selam. To se spominje u Kur'anu, suri Al-Qadr. Od Bera ibn Azib radijallahu anhu veli da je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako je rekao Hasan ibn Thabitu, ispjevaj im satiričnu pjesmu ili ismij ih. Džibril je s tobom. Znači, Džibril je s tobom, ponizi kafire, znači satiričnom pjesmom ili poezijom. Znači, ovo je jedna vrsta džihada, borbe, koju je naređivao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ili tražio da uradi od onih koji su za to bili sposobni, koji su mogli. Pa to je to, znači. Od Mesru kada je rekao, došao sam kod Aisha radijallahu anha, kad kod nje je bio Hasan ibn Thabit, recitovao je stihove ukrašavajući ih svojim rimama, rekao je, neporočna i potpune pameti, nevina od svake sumnje, budi se gladna od mesa nehajnih, Aisha mu je rekla, ali ti nisi takav. Mesruk je rekao, rekao sam joj, zašto mu dozvoljavaš da dolazi kod tebe, Allah je rekao, a onih od njih koji je to najviše činio, čeka bolna patnja. Znači, ono što se tiče ifka, što se tiče ili potvore, o tome sam malo prije rekao. Iz ovoga se vidi da je sudjelovao u potvori Ajše radijallahu anha. Omer radijallahu anhu, Ebu Omer je prenio od Ajše da je rekla za Hasana da nije u tome sudjelovao i sam Hasan je to negirao. Ne znam sad kako govore, kad spominju učenjaci i ovi istoričari da on bio ti koji je bio bičovan, kako sad mogu reći da nije, a ovaj spominje ovdje i kaže zašto mu dozvoljava da dolazi kod tebe. Upravo radi toga. I onda što negira znači da on to najviše radio. To što su najviše radili, to su bili oni munafici, kafiri, mušici. To što su najviše radili. A onda je da ikako to prenio kao musliman, pa se opokajao i citirao jeli, stihove da popravi to neporočna i potpune pameti, nevina od svake sumnje, budi se gladna od mesa, nehaj njih. Pa je rekla, ali ti nisi takav. Kaže dalje, upitala je ima li veće kazne od sljepila, on je branio ili odgovarao na satire koji su mušici upućivali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ajet u potpunosti glasi, zbilja oni koji su iznijeli potvoru jesu jedna skupina između vas. Znači, to je dokaz da su bili neki muslimani. Vi ne smatrate to nekim zlom po vas. Ne, to je dobro po vas. Svaki od njih bit će kažen prema grijehu koji je zaslužio. Znači, ovi najžešćom, najgorom kaznom munafici, mušici što napadaju na čast Ehlul Bejta, porodice i žene Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A ovi što su muslimani radili kao što stoji ovdje, usbetun minkum, neki od vas. Ti su bili, znači, bičevani. Kaže, svaki od njih bit će kažnjen prema grijehu koji je zaslužio. Kad musliman bude kažnjen bičeva za neki grijeh, onda neće ga nositi na ahiretu, na sudnjem danu. A onoga od njih koji je to najviše činio, čeka bolna patnja. Iz njegovog govora može se razumjeti da je Hasan povod objavi ajeta i da se ajet na njega odnosi. Međutim, sam Urve je prenio Dajša radijallahu anhu da se ajet odnosi na Abdullah ibn Ubeja ibn Selula i to je ispravno. Ovo je neispravno što ovdje ovi kažu, ovaj što je najviše to radio i što se spominje gore u govoru, to da, ovi kafiri, ovi mušici, ovi munafici su to govorili tako i tako, a ovi su širili glasine, pa je bio bičovan, jer on bio bičovan još dvojica ljudi, jeste. Kako onda se odnosi na njega nikako ajet? Kako onda stoji ovdje? Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Zbilja oni koji su iznijeli potvoru jesu jedna skupina između vas. Između vas muslimana. Pusti sad ovi vamo mušnici kafiri što će oni biti ti što najviše čine, čeka ih patnja velika. Jesu li bili bičovani trojica muslimana ili nisu? Jesu. Prema tome, to se zna. Čak su neki imali drugi pogrešne stavove po pitanju toga. Ali nisu na sebe grijeh ponijeli, kao što je bio Ali radijallahu anhu. Vidimo, znači, te trzavice između ljudi postoje, znači, desetinama godina. Ali radijallahu anhu prenose da je rekao, mam, da sam sad ima drugi žena, razvedi Ajšu. A to je pogrešno bilo.
To je pogrešno bilo to reći. Iako on nije optužio ni za šta. On je samo rekao, kad je već došlo do toga, ti razvedi, znači, hoće reći u svakom slučaju. Pa je to Ajša normalno zapamtila. I hoće ona da koriguje njega kasnije. Hoće ona da ispravlja kasnije Aliju normalno. Fitna kod Džemela će se desiti, kod Deve. To, pamte to ljudi. Sad ti misliš, to samo onako došlo. Pamte ljudi. Ne zaboravljaju, svako moće da se osveti i tako dalje. Nije niko na nivou Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da se sveti samo kad je u pitanju vjera. Lične napade na sebe on popušta. Iako je to napad na vjeru, na poslanstvo i tako dalje. Ali što se tiče njega, on je to mogao. Kao što kaže veliki učenjak islamski Ibn Kajim, kaže to je bila posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da je mogao pustiti onoga pjesnika što ga je vrijeđao jednom, pa opet zarobljen, pa opet da kaže, ne, opet obećavam da neću prihvatiti tvoju vjeru, ali neću više biti u ratu protiv tebe, neću više vrijeđati. Pa i tada rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nije dozvoljeno musliman da bude u jedan, dva puta iz iste rupe. I naredio da ovoga ubiju, pjesnika. Znači, to je mogao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, što se tiče njega lično, ne bio rahma, vjerovjesnik milosti, da pusti tako jednom. A što kaže Ibn Kajim, mi ne možemo. Ako jednom dođeš do takoga, moraš da ga rokneš odmah. To je poznata stvar. Prema tome vidimo kako ovdje neki subhanala hoće da nagnu, namjerno da pogreše. Nije to njihov naš ispravan vjerski, akidetski, mentalni sklop. Neki će ti reći, nikad se nije ni desila bitka između ashaba, niti se bila desila fitna kod Džemala, niti je bila bitka na Sifinu, niti je bila potvara, niti su bičova neki, ništa, samo će ti nijekat. Ma nije to tako, ma ne mora se to desiti. Ali vidimo na pamet priča, to ja sam najavio ovdje hadise, to je znači sve sasvim jasno, jel? Jasno je to. I nije subhana, čitaju hadis pred njima čitaju hadis i onda kaže Ajša je međutim sama rekla da je to tako. Jeste za šta rekla? Vidiš da ovdje ima jedna skupina muslimana i jedna skupina munafika koji su govorili, radili ste stvari. Ajša radijallahu anha je pohvalila puno puta Zainab bintu Džahš, ženu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I rekla mnoge dobre stvari o njoj. Iako su bili jeli nekad u svađi i takmičili se oko ljubavi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I poznat je događaj, to navodio sam ga iz Buhari, navodio sam ga ovdje iz Muslimove zbirke. Ali kad je bila upitana Zainab šta ona misli o slučaju Ajše i to što se širi potvrdi to, ona odmah rekla, ne može se to njoj desiti. Nema teorije da se njoj desi. Ma kakav, ne može ona počiniti nalog i to. Kakav, nema govora o tome. Ona odmah, iako su suparnice i takmiče se oko ljubavi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nekad se posvađaju sve. Ali iskrenost tu, kaže se, a kakav, ne može se to njoj desiti. Ajša o njoj je govorila, kaže, to je najpobožnija žena što sam vidjela. I tako dalje. Vidio ovo sve u stihovima ovdje. Od Ajše radijallahu anha prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ismijte satirama Kureševiće, jer im je to teže od napada strijelama. Nekad bi ih i više pogodilo, ove kafre, da ih ismijavaju ljudi. Jer oni se smatruju uzvišenim, uzdignutim, najbolje pleme, najbolji ljudi, najpametniji, najljepši ovo ono, i kad i dođu ljudi, kad i ponize, oni ne znaju da pričaju, na primjer, tako da vrate, teško im pane. Pa u nekim situacijama, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ovdje to teže od napada strijelama. Jer recimo strijele ne mogu doprijeti do njih. U nekim situacijama baca strijele, ne može doprijeti strijela. Ne može. Leti koliko leti i pane. Ali čuju riječi, glas ono ide stotinama metara, a strijela ne može. Poslao je po Ibn Ravahu i rekao, podvrgni ih ironiji sa tirom. Ovdje ne samo da je dozvoljeno, znači da pišu ljudi i nešidi, i islamske, znači te pjesme što se kod nas kažu, ilahe i kaside i to, nego su to kafri koji zabranjuju. Nego se i poezijom smije boriti protiv kafira. Opovrgni ih ironiji sa tirom. Mogu se šprdat se s njima, ponižavati, ali da se ne laže. Da se ne laže, da ne bude čovjek brutalan, da ne psuje sve ono što je zabranjeno inače, zabranjeno i u poeziji. Ali da se ponižavaju kafri s pravdom, istinitim riječima, to je sasvim dozvoljeno, to sasvim može. Ne samo da to dozvoljeno, nego je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem to tražio da rade ljudi. Tražio. Prema tome onaj ko zabranjuje nešid, ponavljam ponovo, to je mušrik kafir. Zabranjuje poeziju islamsku, to je mušrik kafir. Suprotstavlja se objavi, suprotstavlja se hadisima, sahih. I onome što je tražio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I ovi, zato što su kafir, da to njima smeta da se mi šprdamo s kafirima. Ove tagutska satanska ulema. Da se šprdamo s njihovim tagutima i sa njihovim znanjem i sa njihovim govorom. Neko će reći kako to ponižava vašu ulemu ono. Pa treba ih poniziti. Otpadnike treba poniziti, sataniste, teroriste treba poniziti. Evo dokaz, evo hadisi predamnom i pred tobom. Ibn Ravaha je to učinio, ali to nije zadovoljilo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslao je po Kaba ibn Malika, potom i po Hasan ibn Thabita. Znači, htio je još, da još više ponize, još žešće, jer nije ga zadovoljilo. Šta ga nije zadovoljilo? Dužina toga govora, ponižavanja ili jačina ponižavanja. Nešto ga nije zadovoljilo, tako stoji.
Poslao je po Kaba ibn Malika, potom po Hasan ibn Thabita. Kada je ušao kod njega, Hasan je rekao, vrijeme je i bilo da pozovete ovoga lava koji udara repom. Zatim je pružio jezik, počeo ga pokretati, pa je rekao, tako mi onoga koji te poslao s istinom, razdiraću ih svojim jezikom kao kožu. Allaho poslanik s.a.v. je rekao, nemoj žuriti Ebu Bekre Kurešević koji najviše zna o njihovom porijeklu. Ja također imam roda kod njih, zato sačekaj da ti to Ebu Bekr rezimira, znači da ne bi mene zakačio i jeli, da izvuče to. Pa kaže Hasan, Hasan je otišao Ebu Bekru, vratio se i rekao, Allaho poslanić, on mi je ispričao tvoj rod. Tako mi onoga koji te poslao s istinom, ja ću te izbaviti, to jest izvući ja to od njih kao što se dlaka izvlači iz tijesta. Znači ja ću uspjeti da je ponizi njih, a da ne zakači to tebe. A Aisha radijallahu anha je rekla, vidimo znači kako Muhammed se dava detaljne instrukcije, znači kako. Rod sa njima, pa pazi, nemoj toga, nemoj napadat rod toga, nemoj napadat to da ne bi i ja bio napadnut. Znači, instrukcije se davaju kako ćeš i napast, kako ćeš i poniziti. Znači, ne samo da ima da se oni mogu napadat, nego Muhammed s.a.v. dava instrukcije kako da se to radi. I onda, ko će da dava instrukcije, šalje čovjeka kod najboljeg iz svoga umeta, kod Ebu Bekra radijallahu anhu, da mu kaže kako će ovoga, kako da nauči to, jeli, u kom okviru da se drži da bi i ponizio. Prema tome vidiš koliko ti je samo tagutska satanska ulema lagala, šta može, šta ne može, i tako dalje. Pogledajte ovi glavni islamski učenjaci. Malte ne svaki je pisao, govorio poeziju. Svaki, lično ono. Pogledajte tamo knjige, ova tagutska ulema, ova tamo, divljaci, oni iz Neždana, Neždijska crkva tamo. Oni ima tu puno munafika. I dan danas, mislim, to taj Alu Šejh, danas to su sve teroristi, satanisti, to su prokletnici, nema šaka ljudi tu da su musliman, to znamo, mislim, vada su ustagute, to nema status, to se vidi. A oni njihovi preci tamo što su bili dobri ljudi, kako se prenosi, šta ću ja sad, bili su dobri ljudi, nekad im preci. Adem alaihis salam je bio dobar čovjek, pa ima dosta svojih potomaka koji su teroristi, satanisti i tako dalje. Kaže, ovdje nemoj žuriti Ebu Bekr radijallahu anhu Kurešević koji najviše znao njihovom porijeklu, ja također imam roda kod njih, zato sačekaj da ti to Ebu Bekr rezimira, da ti objasni, da ti kaže. Pa je Hasan radijallahu anhu otišao Ebu Bekru, vratio se i rekao, Allaho poslaniče, on mi je ispričao tvoj rod, tako mi onoga koji te poslao s istinom, ja ću te izbaviti od njih kao što se dlaka izlači iz tijesta. Eto, to bi bilo to. Dalje kaže, Aisha je rekla, čula sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao Hasanu, Džibril je neprestano s tobom sve dok odgovaraš na potvore protiv Allaha i njegovog poslanika. Gledaj ovo, Džibril je s tobom. Vidite kolika je ovo stvar, čovječe, da je Džibril alejhi selam sa čovjekom kad odgovara na potvore ovih terorista, satanista. Znači kad mi recimo, hajde sad da je to bila mudžiza, da je samo to bilo njemu. Da Džibril je samo bio s njim u ovoj situaciji, da neće to i do nas doći. Znači, da recimo, nemamo mi šans za tu blagodat. Kaže, Džibril je neprestano s tobom sve dok odgovaraš na potvore protiv Allaha i njegovog poslanika. Recimo, ako mi danas odgovaramo na potvore, evo, čitamo ajete, hadise, odgovaramo. Jedan dio je i podučavanje i sebe i drugih muslimana i snimanje i ovo i ono, a jedan dio sigurno odgovara na potvore. Sigurno. Odgovaramo na munafike, na rafidije, na sektaše, na novotare, na ove, na one. Nema kome ne odgovaramo. Pa i ako ne bude Džibril s nama, kao što je ovdje bio sa Hasanom, pa imamo nagradu, bar jednog dijela onoga što je ovaj imao. I radimo isto djelo. Kažu učenjaci, uporedio je sebe slavom, a jezik sa lavljim repom, jer svojim stihovima ljuti neprijatelja, to jeste neprijatelja, i pokreće jezik kada izgovara stihove kao lav rep kada je ljut. Ovdje komentarisao Nevevi. Znači, onaj koji je sabrao onu zbirku, jeli, Rijadu Salihin, nju sam već pročitao i protumačio, ima stotine, jeli, dersova i tako dalje. To bi bilo, to je ovome se svakako može puno reći, ali ovo su, znači, te glavne stvari. Kako se, znači, odbija i kako se, znači, brani vjera od onih što napadaju sa razne strane. I ona tagutska, neždijska, satanska ulema, oni pripadnici neždijske crkve, vidimo kako negiraju mnoge ove stvari. I kako ne dozvoljavaju ni ovo, ni ono. Zato što su oni budale i glupaci. A pogledajte samo te učenjake naše, koji oni prizivaju sebi. Pogledajte. Koliko je poezije napisao. To su stranice i stranice. To su stotine i stotine stihova što su napisali Ibn Taymije i Ibn Kajim. Glavni učenjaci na koje se pozivaju. Evo, u hadisima se spominje da je Muhammed s.a.v. slušao, tražio da mu citiraju poeziju. Dobra koja je poezija bila ispravna, nije ni muslima napisao od kafira.
još je rekao da, jedan, da je najbolje što je rekao jedan pjesnik, jedan kafir, pa kaže tako i tako. Citirao to, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Potvrdi se istina gdje dođe. Kad se kaže za takve neke pjesnike, povjerovao mu srce, ali nije jezik. Zna da istina neće da kaže šehad, neće da postane musliman. Pa nije to dovoljno, znači, nije samo u srcu musliman, nego mora biti na jeziku. Nego on zna u sebi da je to hak, ali neće da kaže, onda neće da potvrdi. Onda umire ko kafir i tako dalje. Evo vidimo, znači, kako se ovi suprostljaju, ovi pustinski divljaci, kako se suprostljaju hadisma. I ovdje ima desetine, znači desetine propisa kako se oni suprostljaju. Oni su neuki, glupaci, ne znaju pisati poeziju. I onda zabrani to, da ne piše niko, da niko ne sluša. Iz ljubomore. Jer oni to ne znaju, jer oni to ne mogu. Kad bi ih pitao, imaju neki tamo musliman drže predavanja. Ne može. Kako će on držati predavanja? Nije dobio od nas potvrdu. Tako i ovi novotari. Moraš ti kod mene doći da ti ja dam bejat. U stvari, trebao bi ti njemu dati, ali ne znaju oni to. Davanje bejata, davanje prisege, trebao bi ti njemu dati, pa da ti on da dozvolu. Ali oni kažu, da ja tebi dam bejat. Da primiš od mene kao hilafet, jel da ti možda pričaš o vjeru, da ti govoriš da ovo ono. To su sve satanisti. Razumiješ ti mene, imamo pred sobom majte hadise, znamo šta je vjera. Tako njima smeta. Glavni ovi vrhunski islamski učenjaci pisali poeziju. Pogledajte gramatičke knjige samo. Eđrumija, Elfija Tubni Malik, sve u poeziji. Šatibija, Kirajti, Dura, Tajibetu Nešr, sve knjige poznati islamski učenjaka u poeziji. U stilu tako napisane, ova tagorska ulema ne dozvoljava ni to. Nema poezije, nema nešid, nema ilahi, nema kaside, a sve to dozvoljeno. Sve to znači u nekim situacijama obavezno. Tražio mama sa sve da se to radi. Gledajte nagrade za to ko radi. Džibril neprestano s tobom sve dok odgovaraš na potvore protiv Allaha i njegovog poslanika. Dalje, rekla je, čula sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao Hasan ih je podvrgao ironiji i zadovoljio vjernike i sebe. Hasan je rekao, napao si Muhameda pa sam mu u odbranu morao stati i zato ću kod Allaha uzvišenog ja nagradu sad imati. Napao si Muhameda, Allahovog poslanika, dobročinstvo, bogobojaznost i ispunjenje obećanja, njegova je prava slika. Branim ga svojim ocem, majkom, čašću, dostojanstvom Muhameda, ja branim od vas. Ostao je bez ćeri svoje, ako spremna neće biti uzeti pijesak i prašinu i u vaša lica ih baciti. Naši konji prednjače, nepredujući vatreno i čedno, na njihovim plećima je koplje žara, borbe žedno. Konji naši jedni druge preticati i nadmašiti znaju, dok ih svojim prekrivačima naše žene na to i tjeraju. Ako od nas glave okrenete, omru ćemo obaviti, pobjeda će doći, koprena će pasti i neće biti. Ako se ne budete pokorili, sačekajte dan bijeli, kad će Allah uzvisiti koga hoće, koga želi. Poslao sam svoga roba i istinu njemu dao, ništa skriti on vam neće, Allah je već rekao, Allah je još kazao, pomogao sam ensarije čiji je istinski cilj borba i bitka koja se bije. Svakim danom od idolopoklonika očekujemo sad neku psovku, oštar sukob ili žestok napad. Onaj koji hvali i pomaže idolopoklonike sada isti je kao i onaj koji napada Muhameda. Ali sreća, Džibril je među nama poslanik Allahov, Ruhul Kudus, kome u istinu nigdje nema ravnog. Ne volje oni, ba ne razumiju oni poeziju, to su bana pustinski divljaci. To su većinom ljudi u džehlu, 50 godina nešto uče i nešto tu, neke knjige tamo prepisuju se, svi neki studenti njihovi kucaju, tamo stotine knjige izdaju, pogledaš knjigu, nema, na jednom listu može stati, nego uzme knjigu od poznati učenjaka, otprije nešto progovori, promrmlja dvije, tri riječi i onda potpiše se da je to on kao komentarisao tu knjigu. Na takav način sam ja stotine knjiga komentarisao i to ja sam ostao satima na jednoj stranici. Ili da ne preuveličavam, male su u nekim knjižicama bile stranice, na nekoliko stranica, 2, 3, 5, 6, ostao bi nekoliko sati pričao.
Pa to je komentar knjige, a ne on promrmlja nešto, dvije, tri riječi, kaže nemoj biti ovako, nemoj ovo, i oni smatraju to, a komentar, potpiše se tamo, on kaže napisao šerh te knjige. Komentar njegove knjige, to što je napisao pored knjige, može se pročitati za 5 minuta, a knjiga po 100 stranica i više. To su bolan pustinski divljaci, nemaju oni ni stila, niti oni imaju osjećaj za ljepotom, ni u čemu. Dalje, odlika Džerira ibn Abdillaha el-Bedžeri radijallahu anhu. Džerir radijallahu anhu je rekao, otkako sam primio islam, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi nije zabranio da uđem kod njega, a nikada me nije vidio, a da mi se nije osmijehnuo. Od Džerira također radijallahu anhu da mu je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, Džerire, zar me nećeš riješiti Zul Halesa? Traži od njega Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da učini za njega, da ga riješi Zul Halesa. To je bila Hasamova kuća koju su nazivali Jemenskom Kabom. Krenuo sam ka njoj sa 150 konjanika. Ja nisam mogao jahati, pa sam to spomenuo Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Udario me po prsima i rekao, Allah učvrsti ga i učini ga upućenim i onim koji upućuje na pravi put. Zamislite koja je jačina ove dove Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem. Da ovoga čovjeka učvrsti i da ga učini upućenim i onim koji upućuje na pravi put. Razmisli samo šta znači to, da je neko čvrst, Allah mu da subhanahu wa ta'ala čvrstoću. Da je upućen taj čovjek, znači garancija od Allaha i njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je taj čovjek upućen. I kaže još onim koji upućuje na pravi put. Znači kad vidiš kako ovaj radi, kako ovaj priča, on je znači tačno na onome, na Kur'anu i na sunetu. Znači zaslanik Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, tako se poziva vjeru, tako se radi. Ljudi preko njega kad vide, reće, aha, kad je takav čovjek, tako je, znači, vjera, kad je tako on dobar, onda znamo kakav im je poslanik. Sallallahu alejhi ve sellem. Pa ljudi lakše prihvate islam, vide to. Kaže, uputio se prema toj građevini i spalio je. Zatim je Džerir poslao jednog čovjeka poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, da ga obraduje. On se zvao Ebu Ertate Minna. Došao je Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i rekao, došao sam ti tek nakon što smo je ostavili kao šuga u devu. Allahom poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je blagoslovio konje i ljude iz plemena Ahmes 5 puta. To jeste kao da su zalivene katranom zbog šuge što ih je učinilo crnim. Time želio reći da su crne zbog paljevine, znači spržili sve to. Sve to spržili. Ovo je jedan od dokaza da su talibani imali pravo da slušaju tamo kip. One satane bude. I to su prokletnici, munafici, tagutska, satanska ulema zla koja je to dozvolila. I koji govore, nemojte ti, vi vrijeđati njihove tamo, jeli, neke da oni ne bi vrijeđali Allaha subhanahu wa ta'ala. Tako podvalju ajte iz Kur'ana, jeli. Ali Muhammed s.a.v. je tražio da se struši to. Tražio je, Muhammed s.a.v. naručio je, znači, tu muslimansku vojnu akciju. Bila bi šehidska akcija da se suprostavili tamo neki mušici. Prema tome, ova tagotska, satanska ulema zla se suprostavlja tome. Ja sam navodio, znači, 10 stihova satanskih iz Biblije gdje se sve mora pobiti. I žene, i djeca, i ljudi iz masakrije, gdje se poruši sve što su drugi ljudi napravili. Sve. A ovdje imamo i u hadisu dokaz da je Muhammed s.a.v. naredio da se struši tamo. Tako su bili talibani u pravu što su srušili kip one satane tamo. Kako se može srušiti ovo što su ovi imali i to naredi Muhammed s.a.v. i to bude ispravno i on sruši sve kipove dok ih dođe. A kako na muslimanskoj zemlji mogu kafiri bez dozvole napraviti neki kip tamo? I onda da musliman ne smiju to da sruše, jel? A gdje su ti kafiri da plaču za tim hiljadama džamija i mesdžida i musala i kabura iskopanih tamo i porušenih? Svega onoga i mostova i gradova što su napravili muslimani. Gdje je to da plače ta tagutska satanska ulema, Allah ih prokleo? Njih i njihove satanske porodice. Teroristi, satanisti, prokletnici, munafici, otpadnici, ako su ikad i bili muslimani. Kako to može da bude greška kod talibana, a Muhammed se osrna red da se ruši? Kako to može? Da vidimo sad. Plaču za kipovima, Allah ih prokleo, ta pogana satanska tagutska ulema zla. Dalje, odlika oni koji su pod drvetom obavezali se na vjernost poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Umu Bešir prenosi da je čula Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je bio kod Hafse da je rekao: "Niko od onih koji su dali prisegu pod drvetom neće inshallah ući u vatru." Pod dva drvetom, znači na Hudejbiji. Spominje se u Kur'an taj događaj u suri Al-Fetah. Učenjaci kažu niko od njih neće ući u vatru sigurno, što je jasno rečeno u hadisu koji prenosi Hatib. Rekao je inša Allah zbog bereketa, a ne zbog sumnje. Tako kaže Nevovi.
U drugom rivajtu od Džabira se prenosi neće ući u džehennem učesnici Bedra i Hudejbije. A mnogi su znači bili učesnici i bitke na Bedru i Hudejbije. Lanac prenosilaca odgovara muslimovim uslovima. U drugom rivajtu stoji došao je Hatibov sluga i rekao tako mi Allah Hatib neće ući u dženet. Poslanik sa osvijem je rekao griješiš Hatib učesnik Bedra i Hudejbije. Prema tome to se vidi i zato su mušići kafri oni koji tekfire ashabe, ne tekfire. Mušići su kafri oni što ne vole ashabe, to su najbolji ljudi. Ne možeš ti živi tako hodat po zemlji desetinama godina i obećan ti dženet i onda ne volja takav čovjek. Neko takvi su baš najbolji ljudi. Baš to su najbolji ljudi što su dali prisegu pod drvetom, a isto tako oni što su bili učesnici bitke na Bedru. A neki su bili i učesnici bitke na Bedru i još dali prisegu pod drvetom, znači na Hudejbiji. Prema tome, ne mora ovo biti derogirano. Zato oni svi što ne tekfire ashabe, nego samo što ne vole ashabe, što ne kažu da su bolji od njih i od njihovih očeva i predaka, takvi su mušici kafiri. Moraju se oni voljeti. Potvrda su to najbolji ljudi iz umeta, kao što se spominje u Koranu. A ima kasnije dobri ljudi, pred kraj umeta bit će. I kroz čitav umet bit će. Spominju se tamo drugi hadisi. Nisu oni jedini i tako dalje. Ali ovo su oni najbolje odabrani. S ovima se ne može mjeriti. Nema sumnje u njihov iman. Ko ima sumnje u njihov iman, takav je mušrik kafir, taj sumnja u objavu, sumnja u ajete hadise. Hafsa je potom proučila. Niko od vas neće biti, a da neće ući u vatru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je citirao, zatim ćemo one koji su se grijeha klonili spasiti, a nevjernike ćemo da u njima na koljenima kleče ostaviti. Ajet u potpunosti je, i svaki od vas će do njega stići, gospodar tvoj će sigurno se tako obavezao. I sure Merijem, a ovaj drugi također sljedeći ajet. Dalje. Odlika oni koji su učestvovali u bici na Bedru. Od Alije, radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslao mene, Zubejra i Mikdada i rekao, otiđite do mjesta Reudatil Hah, tu ćete naći ženu u nosiljci, kod nje je pismo, pa ga uzmite. To je mjesto između Mekke i Medine, udaljeno od Medine 12 milja. Rekao sam, milje se spominju, znači, u hadisu, ali ne kažu koliko je to metara. Trebalo bi to da nam neko začuna, da nam to kaže. Iako ima tamo negdje i može se pročitati, da nam to obrate neko potvrdi, ako bo da kaže, znate, mi smo izmjerili toliko je toliko tačno milja i toliko. Jer ima i dan danas te nautička, te ova milja, te ona milja i tako dalje. Inače, riječ se spominje milja, milen. Ovaj sam događaj prije detaljno spominjao, u Buhari je najduži rivajt od ovoga, tako da sam detaljno to objašnjavao i neću, znači, to opet ovdje raditi. Kaže, krenuli smo tjerajući konje galopom. Kada smo došli do tog mjesta, zaista smo našli ženu u nosiljci. Rekli smo, predaj pismo. Rekla je, nemam nikakvo pismo. Rekli smo, ili ćeš predati pismo, ili ćeš skinuti odjeću. Izvedela je pismo iz svojih pletenica. Donijeli smo pismo Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, upućeno je od Hatiba ibn Ebi Belta nekim mušicima u Mekki, u njemu ih je obavještavao o nečemu u vezi sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je upitao, šta je ovo Hatibe? Rekao je, Allahov poslanice, ne žuri sa mnom. Ja sam slabo kotirao kod Kureševića. Sufjan kaže, bio je njihov saveznik i nije bio njihov. Neki muhadžiri sa sobom imaju rodbinu koja im štiti porodice. Zato sam odlučio, ako već nisam u srodstvu sa njima, da dobijem neku privilegiju kod njih, da bi mi zaštitili familiju. Ja to nisam uradio iz nevjerstva, niti otpadništa od svoje vjere, niti iz zadovoljstva nevjerstvom poslije islama. Poslanik se mi je rekao, istinu je rekao. Omer je rekao, pusti me, Allahu poslaniće, da udarim po vratu ovoga munafika. Poslanik se mi je rekao, on je bio učesnik Bedra, možda Allah ima posebnu naklonost prema njima i zato im je možda rekao, radite što hoćete, sve sam vam oprostio. Znači, tad je Omer to čuo, jel, prvi put. Tad su oni čuli to. Jer tad će doći presuda. Da nije bio od toga, bio bi ubijen. A danas i ko bi ovo opet ovako radio, odmah bi bio ubijen. Zato što nije bio učesnik od Bedra i zato što se to jednom desilo. U početku, kad niko nije znao, kad se to moglo greškom desiti. Ko što onaj čovjek došao i mokri u mešćidu. Sad kad bi neko došao da se popiša tamo gdje ima tepih, trebalo bi odmah roknuti, jer to šejtan kafir. Jer više niko ne piša ako što je taj beduin u svoje vrijeme u svom šatoru, digne se i pomokri se. Sad da neko dođe gdje je tepih, 1400 godina prošlo, gdje je tepih, gdje je znači ispod beton, gdje ne može proteći voda, gdje nije pržina pijesak i gdje više niko ne piša
ni po mešćedu, ni po sebi, nego se odmah pere tamo vodom, da sad dođe i počne pisati u čoši, da kaže, znaš šta, tako ima u hadisu, pa trebalo bi ga baš ubiti toga što kaže ima, ja sam čitao da može tako, pa se onda, pa misli da to može, da to treba tako. Omer je rekao, pustim Allahu poslanicu da udarim po vratu ovoga munafika. Poslanik sa sveme rekao, on je bio učesnik bedra, možda Allah ima posebnu naklonost prema njima i zato im je možda rekao, radite šta hoćete, sve sam vam oprostio. Potom je uzvišeni objavio ajet, o vjernici, ne uzimajte moje i vaše neprijatelje za prijatelje. Ajet je u potpunosti. A Isak u svojoj predaji kaže da je ajet proučio Sufjan. Ajet u potpunosti, o vjernici, ne uzimajte moje neprijatelje za neprijatelje i svoje neprijatelje za prijatelje. Ljubav im darivajući, a oni poriču istinu koja došla je vama i izgone poslanika i vas zato što vjerujete u Allaha, vašega gospodara. Ako ste već izašli radi džihada na mom putu i tražiti zadovoljstvo moje, a vi njima ljubav tajno iskazujete, a ja najbolje znam što vi skrivate i što obznanjujete. Ako od vas bude činio, to jeste, ako to od vas bude činio, to jeste ovo što je zabranjeno, znači da se uzima prijateljstvo Allahovi neprijatelji i naših neprijatelja i još da im se pokazuje ljubav i još da im se tajno isto iskazuje ljubav, a ko to od vas bude činio, pa ta je zalutao sa pravoga puta. I sura Mumtehine, prvi ajet. To je znači sve ovdje snimljeno i evo vidjeli ste, vidimo, alhamdulillah. Dalje, odlici Kureševića, Ensarija i drugih. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Kurešević i Ensarije, Muzejne, Džuhejnije, Eslemije, Gifarije i Ešđejije su moji pomagači. Oni nemaju drugih pomagača izuzev Allaha i njegovog poslanika. Dalje, o Kureševićkim ženama. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Kureševićke žene su najbolje žene koje su jahale deve. Vidimo ovdje žene mogu jahati deve. Ovo je dokaz protiv onih terorista, satanista koji zabranjivaju ženama da voze auto. I zbog toga smo ih protekvirili. Jer su oharame ono što je Allah subhanahu wa ta'ala ohalalio, a isto tako dozvolili su da se prodaje cigare, pa su zbog toga postali mušici kafiri. Jer ko dozvoli da se cigare prodaju, a cigare su haram, tako je mušik kafir. Onaj koji prodaje cigare nije kafir. Onaj koji puši cigare nije kafir. Onaj koji transportuje cigare nije kafir, dok se to ne vezuje ni za kakav kufr širk, kao što je ohalaljivanje ili nešto slično. Ako počinje kufr širk, ne pita se je li ohalalio. Kad neko znači ohalali haram, kao što su ovi ohalali cigare, onda se takav tekfir ne pita se je li on ohalalio to što je ohalalio. Jer gdje bi onda pamet tu bila? Isto kad neko zabrani ono što je Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio, onda, ili čak nekad u nekim situacijama Muhammed se naređivao i tražio da se to radi, kao što je bilo za ove nešid, za ove jeli, da čovjek u stihu, u poeziji, kroz pjesništvo ponižava kafre, kako sam malo prije navodio hadise, takvi su kafri, znači. Zašto? Oni su zabranili ono što je dozvoljeno. Pa se onda u tim situacijama ne pita jesi ti oharamio to što je Allah ohalalio, pa da onda mi tebe protekfirimo. Ako si normalno vidiš da je takav odmah lud. To su žene koje su jahale deve. Kureševićke žene su najbolje žene koje su jahale deve. Najmilosnije prema djeci i najbolje čuvaju ono što njihovi muževi posjeduju. Potom je Buhre rekao, Merijem Imranova čerka nikada nije jahala devu. Možeš da ne jašeš devu. Nije znači vrijednost neke žene što ona jaše devu i što zna voziti avion, helikopter i to. Nije sad to vrijednost imanska, ali je to halal. Kaže u ovom hadisu spomenuta odlika Kureševićki. Pohvaljene su zbog blagosti prema djeci, lijepom odgoju djece, ostajanja uz njih kada im umre otac i drugo što podrazumijeva čuvanje muževa prava u imetku. Čast i trošenje. Značenje toga da jašu deve je da su Arapkinje. Zbog toga je Ebu Hurajre i rekao da je Merijama nije jahala devu. Ne znači samo bolan to. Ovo znači dozvola da žene mogu da jašu deve. Da mogu da jašu deve i da budu na devi i da ih neko vodi dok jašu. Nije samo to, šta hoće da kaže, da haram voziti ženama auto, jel? To hoće da kažu, jel? Da vidimo gdje je dokaz za to. Zbog toga Ebu Hurajre i rekao da Merijama nije jahala devu. To oni misle da je rekao tako. Ti je dokaz da je Ebu Hurajre toga to mislio.
Time se želi reći da su Kureševićke najbolje arapske žene, a poznato je da su Arapi općenito bolji od drugih. Poznato je da su Arapi bolji od drugih. To nigdje nije poznato da su Arapi bolji od drugih. To je suprotno čovječe vjeri. Vi ste ludi ljudi ko to vjeruje, ko to misli. Mohamed sa osvijem je rekao da Arap nije bolji od Arapa. Da Arap nije bolji od Arapa. Osim po bogobojaznosti. Po čemu su to Arapi bolji? Jesu najbolji ljudi bili Arapi. Jedan dio Arapa bili najbolji ljudi. Kako to znamo? Pa evo, navodili smo hadise. Najbolji su bili, znači, muhađiri. Pa ensarije. Većina od njih bili Arapi. Jesu, ti Arapi su najbolji. To je tačno. Tačno je to. Mohamed sa osvijem je bio Arap. Jesu, ti Arapi su najbolji. Ehlul Bejt, Arapi. Ti su Arapi najbolji. Tačno je. Radi imana. Ne potpada po to Ebu Džehel. Ne potpada po to Ebu Leheb i tako dalje. To su najgori satanisti, kao što znamo iz objave. Faraon, umeta. I tako dalje. Poznate da su Arapi općenito bolji od drugih. Nevevi ovo, kaže, spominje. Ovo se ne uzima bolon Nevevija. Ovo se baca u smeće i pali. Po čemu su Arapi bolji? Mora imati daj kontekst. Salih alejhisselam, poslan Semudu. Arapski, kaže, narodi bili bolji od drugih ljudi. Jeste, radi poslanstva. Hud alejhisselam, poslan Adu. U redu, arapski narod. On radi poslanstva, bolji od ostalih ljudi, da. Koji će to beduin biti? Koji će to Arab biti bolji radi mene? Bolji od mene? Ili da sam ja gori od njega zato što ja nisam rođen kao što on rođen? Gdje to ima? Gdje to ima u islamu? Ovo je pogrešno ovdje što kaže, ne, i pogrešno što vi govore ovdje. Nema zato dokaza, sve se suprotstavlja direktno ovoj objavi ovdje. Ovo su dobri ljudi, nema šta. Ali pogriješili čovječe, nisam mahni da prihvatim ovo. Kaj je poznato da su Arapi općenito bolji od drugih? Gdje su Arapi bolji od drugih ljudi? De, reci, hajde. Po čemu su Arapi bolji od drugih ljudi? Po čemu? Gdje je taj dokaz da vidim? To se suprotstavlja čovječe kuranskom tekstu. In nekremekum inda Allah jatkakum. Najbolji od vas, oni, znači najplemenitiji, oni koji se Allaha subhanahu wa ta'ala najviše boje. Jer to bogobojazno dolazi zato što je neko Arap. Jel da je toga to? Najbolji ljudi iz umeta, destorca koja je obećan dženet. Ko su bili Arapi? Ko su još bili Kurejši? U redu. Radi čega? Radi imana, radi dijela tih. Ne radi toga što su samo eto rođeni tu. Nego su morali da rade. Da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Da čine kufru taguta. Džihad, glad, hidža, sve su to morali da rade. Pa radi toga bolji. Dalje, učesnici bitke na Bedru, drugi najbolji ljudi. Ko je bilo većina od njih? Većina bili Arapi. Dalje, oni koji su dali prisegu pod drvetom, ko su bili? Većina bili Arapi. Radi toga su Arapi bolji. Zato što su činili ta djela, a bili uzgred Arapi. To je sam uzgred, to se desilo da je neko Arap, čovječe. Jes Allahova subhanahu wa ta'ala odredba pala i odredio sve, to ne ulazimo to. Ali kako čovjek mora da učiti sam na sebe, će li biti Arap? Ako je biti bolje Arap nego ne Arap? Hoću ja da budem od Arap, ali ne mogu da budem. Prema tome ovo se odbacio, ovo nije tako. A za ovo što kaže da Merijama nikad nije jahala, što kaže Ebu Hurere, a ovo vidimo da nije od hadisa, treba imati dokaza ovo. Ni ovo neću da prihvatim, ako nema dokaza. Jer može biti da je Ebu Hurere ovo čuo od Muhammeda sa osrednje, pa da je to dio od hadisa, da je to tako u redu. To nema normalno, to prihvatamo. A može biti da ovo Ebu Hurere radi Allahanu pogriješio kad je rekao. A može biti da ovo nije ni rekao Ebu Hurere radi Allahanu. Ovo da je Merijama Imranova kćerka nikada nije jahala devu. Može biti da on nije ni rekao to. Prema tome, jedno je mišljenje jednog ashaba, fetva, da neko kaže, ko što ja, ti, peti, deseti, svaki musliman kaže to, jeli? A drugo je kad neko prenosi od Muhameda sa oselem. To je drugo. Da, to više nije njegov govor. Drugo je to. Prema tome, da su jahale deve, odnosi se isto da su jahale deve, a ne da nisu nikad jahale deve. I subhanala, kako ne mogu da shvate, pa nije vrijednost neke osobe što jaše devu ili što zna ili što može jahat devu. Gdje je sad moja prednost? Evo ja znam voziti one skutere, one male motorčiće, znam voziti. Vozo ja. Znam biciklo voziti, znam. Vozo ja biciklo. Znam ja kamion voziti, vozo ja kamion. Znam ja kamion sa prikolicom voziti, imam ja papir za to. Znam ja voziti autobus, vozio ja autobus. Imam dozvol da mogu voziti autobus sa prikolicom, ali nisam nikad vozio autobus sa prikolicom. I tako dalje. Jesam ja sad bolji zato što znam to sve da jašem? Jer tu moja vrijednost? A nije u tome vrijednost. To je jedna od osobina. A ima neka vrijednost u tome. Trebao sam to naučiti. I teoretski, i praktično. Nešto sam se morao sam se boriti zato da do toga dođem. Ima neka vrijednost. Ali to nema vrijednost, znači nije to imanska vrijednost. I tako dalje. Prema tome ovo se sve odbaciva, vidimo kako tu ima dosta slabih stavova, znači ovo je sve jasno, meni ne smeta to, ne smeta me da ja to opovrgavam, da ja to, jer vidimo da
kad se odbijaju te neke lažna mišljenja, vidimo da je za to velika nagrada, vidimo kako je pohvaljen pjesnik poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kako je Džibril bio s njim, dok je znači opovrgavao jeli, te mušike tamo i lažna mišljenja i ovako dalje. I tako kad neki muslimani, dobri muslimani, učeni ljudi, kad pogreše, kad nešto misle da je to tako, neće ni to prihvatiti. Odbaće se od njih to i njima će se suprotstaviti. Jer navodio sam eto malo prije hadise, čuli ste svi. Kaže jedan od ashaba nešto, hoće drugi da mu kaže, nije to tako. I tako dalje. To je non stop tako bilo. Čak i onda jedan je vidio nešto od Muhammeda sa osam, drugi nije. Ovaj kaže, to je tako, ovaj kaže, nije tako. Kaže, ovaj, ja sam bio sa Muhammeda, sam tako uradio. Kaže, bio sam ja, uradio je ovako. Pa su oba dvoje u pravu. Imaju dokaz jedni drugi, oba dvoje tačno. Ali nije ovaj prvi posvjedočio ovo što ovaj zna, niti ovaj drugi posvjedočio ovo što prvi zna. Pa sad su, eto, sreli su se, pa su mogli naučiti. Jedan od drugog. Odlika Vansarija. Džabir ibn Abdillah radijallahu anhu je rekao o nama, Benu Selime i Benu Haris je objavljen ovaj ajt. Kada dvije skupine vaše gotovo ne uzmakoše, a Allah je njihov zaštitnik, i samo u Allaha neka se vjernici pouzdaju. Ne bi volio da su objavljeni, ne bi, to jeste ja ne bih volio da nisu objavljeni zbog riječi u njima, Allah ih je sačuvao. Jer zašto? Uzmakli, ali ih je Allah subhanahu wa ta'ala sačuvao. Zaid ibn Erkam radijallahu anhu prenosi da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allahu moj, oprosti Ansarijama, njihovoj djeci i djeci njihove djece. Znači, prve tri generacije su najbolje i bazirane na ovome hadisu. A posebna vrijednost Ansarija Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i njihove djece i djece njihove djece. Od Anesa radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vidio djecu i žene kako se vraćaju sa svadbe. Ustao je, uspravio se i rekao: Allahu moj, vi ste mi najdraži, Allahu moj, vi ste mi najdraži. To jeste, bili su ensarije, znači. Djeca i žene se vraćaju sa svadbe. Treba da vas da bude veselje, da bude neka fešta. I ono što balije govore teferić kad budu ove neke stvari kao što je veselje. To je poznato da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tražio da se napravi nešto tako. Kad mi govorimo o tome, mi ne govorimo sada da bude tu muzika, da budu neke striptizete i da se miješaju ljudi i žene. Ko o tome priča? Nego kad se govori o fešti, o razonodi, o veselju u ovakvim nekim situacijama, kao što je svadba, to treba da bude. I jedan dio za žene, i jedan dio za djecu, i jedan dio za ljude. Jer je tako radio Muhammed s.a.v. i tražio da se tako radi. I kad je vidio da to rade, rekao: Allahu moj, vi ste mi najdraži, Allahu moj, vi ste mi najdraži. Vi ste mi, znači, od najdraži ljudi. Allahum entum min ehabbin nas ilaje. Vi ste mi od najdraži ljudi. Znači, min. Nije samo rekao ehabu nas. Nego min ehabbin nas. Od najdraži ljudi. Tako da ovo ne može sada neko pomisli, više volio je Ensarije od Muhađira. I tako da je. Ne, nije tako rečeno. Tako je prevedeno, ali tako nije rečeno. Tekst je tu jasan. Na arapskom tekstu, evo ga, gledajte ga, čitajte ga i proučavajte ga. A vidjet ću i kako ovi drugi prevode. Za svaki slučaj, možda je tamo negdje u nekoj drugoj vrsti bolje. I ovi su isto tako preveli. Samo ovi vama imaju problem sa riječi Allah. Imaju problem sa imenom Allah subhanahu wa ta'ala. Oni vas da govore Bože moj. Oni neće da kažu Allahu moj. Ima tu puno novotara, ima tu raznih frakcija sektaških, jel? To je poznata stvar. Vidio ovdje 1725. Onda ovdje opet 1725. Ali pod B. Ne znam zašto je neko ovako stavljao pod B. Zašto nije samo drugi broj hadisa došao, nije mi jasno. Kakva je ovo podjela sa A i sa B? Ili bez išta pa onda na drugi B ili B. Prenosi od Anesa radijallahu anhu da je jedna ensarijka došla Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Osamio se s njom i rekao: tako mi onoga učio je ruci moja duša, vi ste mi najdraži ljudi. Ponovio je to tri puta. E ovdje, znači sad rečeno ono što nije gore. Innekum lehabu nas ilaj. E ovdje je sad malo već pojačano to. A šta je bilo? Ta žena mu je bila mahren poput Umu Seleme i njene sestre. Ili osamljivanje ovdje znači da je postavila pitanje tihim glasom u prisustvu drugih
da nije riječ o zabranjenom potpunom osamljivanju. Isto ako se malo odalji čovjek sa ženom da ona nešto kaže, da postavi neko pitanje, može i to znači. Dok su tu ljudi neki u blizini da vide to, da posvjedoče to, ne moraju da čuje svak svoje probleme, da kaže žena tako i tako, desilo mi se to, to ima pravo da ne saznaju, da ne čuju drugi ljudi. Jer ima tu pokvarenjaka i sa bradom i sa nikabom koji će širiti to i raduju se tuđem zlu. Dalje. Od Enesa radijallahu anhu, da je jedna Ensarika došla Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, ponovit ću ponovo hadis, osamio se s njom i rekao, tako mi onoga učio je ruci, moja duša, vi ste mi najdraži ljudi, ponovio je to 3 puta. Enes radijallahu anhu prenosi da je Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, zatražio oprost za Ensarije. Mislim da je rekao, oprosti i njihovim potomcima i oslobođenim robovima, u to ne sumnjam. Enes radijallahu anhu također da je Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, Ensarije su moje društvo i izabranici na koje se oslanjam. Stanovništvo će se umnožiti, a broj Ensarija će se smanjivati. Prihvatajte od onih koji budu dobro radili i pređite preko ružnih postupaka nekog od njih. Ovo je najava, znači, genocida nad Ensarijama, što će onaj terorista, satanista, prokletnik, Jezid, sin Muavije, da učini. Znači, hoće da ih pobije, da ih muči, da ih tlači, da ih ponižava 3 dana i 3 noći. Da im se osveti, jer da ih ponizi i izvršće genocid nad njima, nad Ensarijama. I to je jedan od razloga što će se broj Ensarija smanjiti. Allah najbolje zna. O najboljim ensarijskim plemenima. O tome ću nastaviti pričati, inša Allah, sljedeći put. Tako da stajem ovdje sada. Subhanak Allahumma wa bihamdik. Ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruka wa etubu ilaik.